bolju i slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Senad Mehdin Hodžić, iako profesionalno vezan za Dalmaciju, uvijek se rado vraća u Bosnu i Hercegovinu, pa tako i 1991. godine. Znajući šta se sprema Bosni i Hercegovini, na ovim prostorima sjeveroistočne Bosne organizira i priprema otpor agresiji. Njegova porodica ima svoje korijene u ovom kraju, a želja majke i sestre bila je da bude ukopan na starom mezaru Jevnjašma, što je ostvareno 2008. godine. Fondacija Crni labud Senad Mehdin Hodžić na mjestu ukopa svake godine organizira obilježavanje datuma pogibije heroja odrambeno-oslobodilačkog rata Senada Mehdina Hodžića, prisjećajući se i ostalih heroja i svih onih koji su dali svoje živote za jedinstvenu, suverenu i slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Sada ćemo položiti na spomenik Senadu Mehdinu Hodžiću, a prvo ću položiti porodicu Hodžića sa fondacijom Crni labud. Za boračka pitanja Federacije Bosne i Hercegovine. Molim sve prisutne da proučite jednu patiku da sve čestire koji su umrli u ratu i da sve te ukopane na starom mezaru Jevnjašma. Sada slijedi riječ u životinu Senada Mehdina Hodžića Crnog labuda. Fondacija Crni labud, narodni heroj Senad Mehdin Hodžić, tradicionalno organizuje obilježavanje 10. maja, datum pogibije Senada Mehdina Hodžića, heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata, Zlatnog Ljiljana i postumno-brigadnog generala armije Bosne i Hercegovine. Ova 23. godišnica pogibije Senada Mehdina Hodžića, tužan je dan za porodicu Hodžić, za rodbinu, prijatelje, suborce i poznanike rahmeti Senada Mehdina Hodžića. Senad Mehdin Hodžić rođen je 15. oktobra 1957. godine u Tuzli. Osnovnu školu završio je u Šidskom Brodu, potom srednju mašinsku školu, a onda i Višu pedagošku akademiju u Tuzli. 80. godina radi kao inspektor u policiji u Dalmaciji, a uporedo nastavlja školovanje u Sarajevu na Dinu. Na početku rata radi u Hrvatskoj kao pripadnik specijalne policije u pripremanju odbrane i uspostavljanju policijskih stanica nakon osamostaljenja. U Bosnu i Hercegovinu dolazi 1991. godine. Znajući za ono što se sprema, uključuje se u organizaciju otpora agresiju s pomoć bliskih prijatelja i vizionara, te odlučuje da pripremi narod na odbranu od agresora. Kraj 1991. i početak 1992. godine provodi u organizovanju i naoružavanju naroda i jedinica buduće teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. Od februara 1992. godine aktivno radi na pripremi i organizaciji odbrane od agresije u sjeveroistočnoj Bosni. Između ostalih, učestvuje i na odbrani Kula grada u Zvorniku, dajući primjer kako Bosnu treba na Drini braniti. Prilikom organizovanja otpora nailazi na nerazumijevanje tadašnjih političkih struktura u trenutku agresije na Bosnu i Hercegovini. Međutim, to ga ne zaustavlja u odbrani, krajnjoj svrsi i cilju, a to je opstojnost jedinstvene i slobodne Bosne i Hercegovine kao države svih građana i nacija.
borio se časno i u skladu sa zakonima ratovanja po Ženevskoj konvenciji. Predstavljao je primjer odlučnog hrabrog patriote svojim prisustvom na teritorijama koje su bile izložene neposrednoj agresiji od strane jedinica Jugoslovenske narodne armije, paravojnih formacija iz Srbije i četničkih organizacija sa prostora Bosne i Hercegovine i Srbije. Sa ljudstvom svoje jedinice, slabo opremljene, ali spremni da slijedi svog komandanta u svim njegovim naredbama i zamislima, odupirali su se svim nasadima. 10. maja 1992. godine na širem području tadašnje Zvorničke općine predvodi suborce u odbrani od ofanzive agresora, koji su bili tehnički i ljudstvom višestruko bolje opremljeni, gde polaže svoj život herojskom činu odbrane Bosne i Hercegovine. Nakon pogibije svog komandanta, preživjeli suborci zamjeni se postojavaju i odlučuju da sa još većim otporom agresiji nastavi odbranu i oslobađanje teritorije Bosne i Hercegovine, te se osnivaju nove jedinice od kojih jedna elitna je dobila ime po svom komandantu. Senad Mehdin Hodžić posthumno je odlikovan i nostaje ordena heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Zlatna Ljiljana kao i činom brigadnog generala armije Bosne i Hercegovine. Ime Crni Labud dobija kao nadimak od svojih boraca, a nakon rata njegovo ime i dalje živi u fondaciji Crni Labud Senad Mehdin Hodžić, koja ponosno nosi njegovo ime i štiti lik i djelo legendarnog komandanta Senada Crnog Labuda. Volio je svoju državu, svoj narod i ideale koji su univerzalni kao sloboda, prijateljstvo, klemenitost, hrabrost, duhovitost i iz te ljubavi, vjerujući u budućnost mladih naraštaja u Bosni i Hercegovini, polaže svoj život na ovaj datum prije 23 godine. Ovaj čin obilježavanja pogibije Senada Mehdina Hodžića. Simboličan je čin da se sjetimo svih onih koji su dali svoj život za jedinstvenu, suverenu i slobodu Bosnu i Hercegovini. Na ovaj način odajemo počast žrtvama rata i njihovim porodicama i poručujemo da se nikada ne zaboravi i da se nikada ne ponovi. Hvala vam svima koji ste prisustvovali danas i sutra se nastavlja obilježavanje u Šičkom Brodu. Još jednom sa tim da se sjetimo Senada Mehdina Hodžića i da mi da